i uvek u i, i ja smo uvek lepo sarađivali, izlazili jednim drugim u susret i nadam se da će u budućnosti to tako biti. Čak i šta više da nadogradimo našu saradnju. Lepo iskustvo, prvi put na gradskom stadiju nakon na to, tri godine, tri, tri i po godine, e, Utakmica dobra, neizvesna, sa dosta šansi, žao mi je što nije bilo više publike, jer su imali dosta da vide sa, sažetu i dobru igru i jednog drugog tima otvoreno, nije tu bilo dosta neke defanzive. Što se mene tiče, stvarno emocije su radile. Mislim, to je neka moja prva kuća, tu sam stasao futbalski i tu sam doživio mnogi lepe e, trenutke. Kako bi ocenio kvalitet lige? Infrastruktura se malo poboljšala, što se tiče ekipa i futbala, to je generalno isto, dve, tre ekipe se Ni, Svi ostali su tu ujednačeni, svako svakoga može da pobedi. Mislim da još dosta toga treba, Trebamo svi zajedno da radimo da bi poboljšali i kvalitet i nivo futbala u našoj zemlji. Posle provedene dve godine u inostranstvo, vratio si se u našu zemlju, tačnije u futbalski klub Borac iz Čačka. Kako si se snašao u novoj sredini? Pa eto, sad sam trenutno u Borcu iz, iz Čačka. Što se tiče mojih predvećnih kluba, bio sam u Spartaku, tu sam stasao, nakon toga Grčka dve godine i sada Bora Čačak. Tu sam došao iskreno da vam kažem malo statistiku, da da popravim utakmice, falili su mi utakmice da igram. E, u nezavidnoj smo poziciji i situaciji, biće bit će do kraja, ima još tri kola, pa onda ide podela bodova, play off, play out, ima još dosta da se igra. Da li u skorije vreme očekuješ poziv u reprezentaciju? da smo bolje plasirani, svakako da bi se i očekivao da, da budem pozvan, jer mislim to su sve kolege reprezentativne koje, koje, s kojima sam ja igrao i mlađim kategorijama i posle toga, tako da, da kažem od leta nadamo se boljoj ekipi, boljim rezultatima, boljim partijama i svakako ponovnom pozivu u selekciju.